Levitski zakon, 10. i 11. poglavlje. I uzeše Nadab i Abihu, sinovi Aronovi, svaki svoj kadionik, staviše u njega oganj i nanj metnuše tamjan, i prinješe tuđi oganj pred Gospodinom, koji im on ne bijaše zapovjedio. I iziđe oganj od Gospodina i proždrije ih, i poginuše pred Gospodinom. Tada Mojsije reče Aronu, to je ono što je Gospodin rekao, bit ću posvećen u onima koji mi pristupaju, i pred svim ću narodom biti proslavljen. Aron je šutio. I pozva Mojsije, Mišaela i Elsafana, sinove Aronova strica Uzijela, i reče im, priđite bliže, odnesite svoju braću koja su ispred svetišta van iz tabora. Oni pristupiše i u njihovim ih haljama iznješe iz tabora, kao što je Mojsije rekao. Tada Mojsije reče Aronu i njegovim sinovima Eleazaru i Itamaru, ne otkrivajte svoje glave i ne razdirite svoju opravu, da ne poginete i da ne dođe gnjev na sav narod, nego neka vaša braća, sav dom Izraelov, oplakuju oganj što ga je Gospodin potpalio, i ne smijete izlaziti s ulaza šatora sastanka, da ne umrete, jer je na vama Gospodinovo ulje pomazanja. I učiniše oni po Mojsijevoj riječi. I prozbori Gospodin Aronu rekavši, nemojte piti vina, ni jakoga pića, ni ti, ni tvoji sinovi s tobom, kad ulazite u šator sastanka, da ne poginete. To neka bude dovijeka uredba tijekom svih vaših naraštaja, da možete praviti razliku između svetoga i nesvetoga, i između nečistoga i čistoga, i da možete poučavati djecu Izraelovu svim odredbama koje im je Gospodin izrekao rukom Mojsijevom. I prozbori Mojsije Aronu i Eleazaru i Itamaru sinovima koji su mu preostali, uzimajte jestivu žrtvu koja preostane od ognjem prinesenih Gospodinovih žrtava i jedite je bez kvasca kraj žrtvenika, jer je nada sve sveta. Jedite je na svetome mjestu, jer je to tvoja pristojba i pristojba tvojih sinova, od žrtava ognjem prineseni Gospodinu, jer mi je tako zapovjeđeno. A obrtane grudi i obrtanu plečku jedite na bilo kojem čistom mjestu, ti i tvoji sinovi i tvoje kćeri s tobom, jer su one tvoja pristojba i pristojba tvojih sinova, koja se daje od žrtava za pomirbeni prinos djece Izraelove. Podizanu plečku i obrtane grudi neka oni donose sa žrtvama koje se prinose ognjem od loja, da se time maše na obrtanu žrtvu pred Gospodinom, i bit će to tvoje i tvojih sinova s tobom po trajnoj uredbi, kao što je Gospodin zapovjedio. Zatim se Mojsije pomno propitao jarcu žrtve za grijeh i gle već biješe spaljen. Stoga se on razljuti na Eleazara i Itamara, Aronove sinove, koji su ostali živi, i rekavši im, zašto niste žrtvu za grijeh jeli na svetome mjestu? Nada sve je sveta i Bog vam ju je dao da nosite pokvarenost zajednice, da za njih ostvarujete pomirenje pred Gospodinom. Evo, njezina krv nije unesena u sveto mjesto. Morali ste je jesti unutar svetoga mjesta, kao što sam zapovjedio, i reče Aron Mojsiju. Evo, danas su prinijeli svoju žrtvu za grijeh i svoju pomirbenu žrtvu paljenicu pred Gospodinom, a takve su me stvari snašle. Da sam ja danas jeo žrtvu za grijeh, bili to bilo prihvaćeno u Gospodinovim očima? Kada Mojsije to čuo, bijaše zadovoljan. 11. poglavlje. I prozbori Gospodin Mojsiju i Aronu rekavši im, recite djeci Izraelovoj,
Ovo su životinje koje između svih životinja koje su na zemlji smijete jesti. Koja god među životinjama razdvaja kopito i razdvojenih je papaka i preživa neprobavljenu hranu, nju jedite. No od onih koje preživaju ili od onih kojima su razdvojeni papci, ne smijete jesti ove, devu, premda preživa, ali ne razdvaja papke, vama je ona nečista. I kunića, premda preživa, ali ne razdvaja papke, vama je on nečist. I zeca, premda preživa, ali ne razdvaja papke, vama je on nečist. I svinju, premda razdvaja kopito i razdvojenih je papaka, ali ne preživa, vama je ona nečista. Od njihova mesa ne smijete jesti, niti doticati njihovu strvinu, vama su one nečiste. Ove smijete jesti od svih koje su u vodama, koje god u vodama, u morima i u rijekama imaju peraje i ljuske, njih smijete jesti. A sve koje nemaju peraje i ljuske, u morima i u rijekama, od svega što se miče u vodama i od svakog živog bića što je u vodama, one neka vam budu odvratne. Neka vam, dakle, budu odvratne. Od njihova mesa ne jedite, a njihovu strvinu držite gadošću. Što god u vodama nema peraje i ljuske, to neka vam bude odvratno. A ovo su one od ptica koje ćete držati odvratnima, njih neka se ne jede, one su odvratne. Suri orao i jastreb i orao štekavac i sup i lešinar bilo koje vrste, svaki gavran bilo koje vrste i sova i kobac i kukavica i sokol bilo koje vrste i čuk i kormoran i sovuljaga i labud i pelikan i orao strvinar, i roda, čaplja bilo koje vrste, i pupavac i šišmiš. Sve krilato što gmiže na sve četiri neka vam je odvratno. No od svega što leti i gmiže četveronoške, koje ima stegna nad svojim nogama, da njima skakuće po zemlji, od njih možete jesti svaku vrst skakavca, i svaku vrst zrikavca, i svaku vrst tvrdokrilca, i svaku vrst cvrčka. Ali sve drugo što leti i gmiže, a ima četiri noge, neka vam bude odvratno. I bit ćete zbog njih nečisti. Tko god dotakne njihovu strvinu, bit će nečist do večeri. I tko god bi nosio njihovu strvinu, neka opere svoju odjeću i bude nečist do večeri. Strvine svake životinje koja razdvaja kopito, ali nije razdvojenih papaka, niti ne preživa, za vas su nečiste, svako tko ih se dotakne bit će nečist. I koje god hodaju na šapama između svih vrsta četveronožnih životinja, vama su nečiste. Tko se dotakne njihove strvine bit će nečist do večeri. I neka onaj tko bi nosio njihovu strvinu opere svoju odjeću i neka bude nečist do večeri, one su za vas nečiste. I ove neka vam budu nečiste među gmizavcima koji pužu po zemlji. Lasica i miš i kornjača bilo koje vrste, i tvor, i kameleon, i gušter, i puž, i krtica. Te su vam nečiste između svega što puzi. Tko god ih se dotakne kada uginu, bit će nečist do večeri. I na što god koja od njih padne kada ugine, neka bude nečisto, bila to kakva posuda od drveta ili odjeća ili koža ili vreća, kakva god posuda u kojoj se nešto radi, to neka se stavi u vodu i neka bude nečisto do večeri, tako će biti očišćeno. I svaka zemljana posuda u koju upadne i koja od njih, što god je u njoj, bit će nečisto, stoga je razbijte. Od sve hrane koja bi se jela, ona na koju dođe takva voda bit će nečista, i sve piće koje bi se pilo u svakoj takvoj posudi bit će nečisto. I sve ono na što padne bilo koji dio njihove strvine bit će nečisto, bila to peć ili ognjište, neka se sruše, jer su onečišćeni i nečisti neka vam budu. No vrelo ili spremnik za vodu u kojima je mnogo vode bit će čisti.
ali ono što se dotakne njihove strvine bit će nečisto. I ako bilo koji dio njihove strvine padne na bilo koje sjeme koje će se sijati, ono će biti čisto. Ali ako se na sjeme izlije imalo vode i nanj padne bilo koji dio njihove strvine, to će vam biti nečisto. I ako ugine koja životinja od onih koje smijete jesti, onaj ko se dotakne njezine strvine bit će nečist do večeri, a onaj tko pojede od njezine strvine, neka opere svoju odjeću i bude nečist do večeri, i onaj koji ponese njezinu strvinu, neka opere svoju odjeću i neka bude nečist do večeri. I svaka životinja koja gniže po zemlji, neka je odvratna, nju ne jesti. Što god puzi po trbuhu i što god ide na sve četiri, ili što god ima više nogu između svih gmizavaca što gmižu po zemlji, to ne smijete jesti, jer su gadost. Nemojte sami sebe činiti odvratnim ni s jednim gmizavcem koji gmiže i nemojte sami sebe činiti nečistim da bi se njima kaljali. Jer ja sam Gospodin, Bog vaš, posvećujte se stoga i bit ćete sveti jer sam ja svet. Ne kaljajte se ni s jednim od gmizavaca koji gmižu po zemlji. Jer ja sam Gospodin koji vas izvodim iz zemlje Egipatske da budem vaš Bog. Budite stoga sveti, jer sam ja svet. To je zakon o stoci i o pticama i o svakom živom biću koje se kreće u vodama i o svakom stvoru koji gmiže zemljom. Da bi se pravila razlika između čistoga i nečistoga, i između životinje koju se smije jesti i životinje koju se ne smije jesti.